Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Inna alhamdulillahi nahmaduhu nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fahu al-muhtad wa man yudlil fa'ulaika hum al-khasirun. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. من يسوى ذو الشلعة تتقوى فإذا الله الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه. قولي سوى نشطو أو بيتانيما i o pitanju zmija, budući da se ovdje spominje zmija, ali tako da je prevarila Adema tako što je u svojim čeljustima, znači uvela šetana u džehennem, što je, kazali smo, nepotvrđeno i netačno. Zabilježio je zabilježila je skupina učenjaka od Džubeira ibn Nufejra, od njegovog oca, Nufejra al-Himsija, od Ebu Thaleb al-Hušenija, radijallahu anhu, da je poslanik sa osvajem rekao, imamo tri vrste džina. Imamo džine koji imaju krila i koji lete po zraku. Imamo džine koji su preobraženi u zmije i u pse. I imamo džine koji putuju i odmaraju kao ljudi. I ovaj hadis je dobar, ili eventualno, ili možeš čak imati vjerodostojan hadis prenosilaca. I došlo je u predaji Ebu Derda radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah je stvorio tri vrste džina. Od njih ima oni koji su, ili podijelio ih u tri vrste, u tri dijela. Ima oni koji su, preobraženi u pse i u zmije i u gmizavce. A ima druga vrsta džina, a to su brzi vjetrovi, jaki vjetrovi koji duvaju. I ima treća vrsta, kao čovjek imaju kaznu, imaju nagradu. Potom kaže Ebu Derda da je poslanik, sam sam rekao, a tri vrste su ljudi, isto tako. Ljudi koji imaju srca koji im ne razumiju, ne shvataju, imaju oči kojima ne vide. I oni imaju uši kojima ne čuju. Oni su kao stoka i oni su gori od stoke. Je li tako to došlo u ajetu? وَلَكَ ذَرَقْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَلِنْسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. I mi smo, kaže uzvišeni Allah, za džehennem mnoge ljude i džine stvorili. Oni imaju srca, ali sa njima ne shvataju. Imaju oči, ali sa njima ne vide. Imaju uši, ali sa njima ne čuju. Oni su kao stoka. Ne samo to, oni su gori od stoke, oni su pravi nemarnici. Pa su opisani da imaju, znači, ova čula, imaju oni čulo vida i čulo sluha, imaju oni srca, ali im ne koriste ti organi. To što imaju, ne koristi ništa. Samo će im biti, bit će im na štetu. I kaže treća vrsta, u hadisu Ebu Derda, kaže poslanik sa osram, treća vrsta, jesu ljudi, jesu džini, kao, odnosno, jesu ljudi koji imaju, koji su u osnovi, jeli, kao i ostala bića, ali su njihova srca u tom pogledu različita, pa su im srca, pa su im srca šeitanska. I to je došlo u hadisu kod muslima, kulubuhum, kulubu šejatin i džuthmani ins. Kaže, njihova srca su srca šetanska u ljudskim tijelima. On je tijelo čovjeka, ali mu je srce šetansko. I to je došlo od Isu Dejfera, kada je pitao poslanika, sve sveme, da je uzvišenje Allah došao sa
hajr, hoće li postati ovoga hajr, prvo bio šar, hajr, hoće li postati hajr šar, hoće li postati šar biti hajr, hoće li postati hajr biti šar, pa je objašnjavao tako poslanik sa osrame, dok nije došao do, kaže, ljudi koji će biti u ljudskim oblicima, a imat će šeitanska srca. Pa sve što je došlo od životinja koje u osnovi uznemiravaju insana, vjerski je propisano, znači da se takva životinja može i smije ubiti, da ne bi, znači, čovjeku nanijela kakvo zlo. Došlo je u hadisu koga bilježe Buhari i Muslim da je poslanik, sa osam rekao, hamsun ili hamsu fawasiq yuktelne fil hilli wal haram. Pet životinja koje su griješničke životinje, znači koje su štetočine. Ovdje se kaže griješnici, misli štetočine, ali tako koje su. A ubijaju se i u zaštićenoj zoni, harem, i u nezaštićenoj zoni. Zaštićena zona je harem, ono što, znači, nemaju posebni propisi, a vezano za to mjesto, što su Meka i Medina. Dva harema. U islamu nema trećeg harema. I zato kad pročitate kud treći harem muslimana, to je netačno. A to se često piše. Kud nije harem. Harem je Meka i Medina. Ili harem. I označene, znači granice harema su označene, tablama postane, znaš dokle je harem, i posle toga više je ulazi nezaštićena zona. Ovih pet životinja koje je spomenuto u hadisu, a to su miš i škorpija, i kobac, i vrana, i pas koji napada, znači miš, škorpija, kobac, vrana i pas koji napada, koji je, znači, nasrće na ljude, kaže, oni se mogu ubiti i u zaštićenoj zoni i u nezaštićenoj zoni. Zato što su štetočine. Ali, kažem, opet moram to dobro, pazite na što. A tako, da nema gdje kakva organizacija zaštu prava, životinja, tako. Jer čovjek može lako biti procesuiran, taman to bilo samo odbran. Dobro. Kaže se da je zmija pokazala svoju pakost, svoju zlobu, kada je, šta, šeitana uđela u džennet. Pa to se spočitava, jel tako? Zmiji, da je od tada naređeno, znači, ubijanje zmija, da je šeitan zauzvat rekao, kada ti ćeš biti u moje zaštiti. On će joj biti veliki. On će, znači, nju štititi, jel tako, nakon što mu da tu usmrt. Pa je poslanik sam sve naredio, kaže, kako došlo od isko sabirača sunena, kaže da se ubije zmija, taman čovjek bio u namazu. Taman bio u namazu. Što se tiče vozega, vozeg je zelenbać, jedna životinja koja je, nema je u našim podnebljima, ona je poznata u arapskom svijetu, a to je isto štetočina koja je prokleta. Došlo u hadisu, kod Ibn Mađe, Dajša, koji ima vjerodostojan lanac prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da su sve životinje gasile vatru Ibrahima alejhiselam, a samo da je vozer da je duvao tu vatru. Respirivao, znači, tu vatru. To je jedino činio taj vozer koga je naređeno, tako, naređeno je da se ubije. Pa je, kaže Ajša, naredio poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubistvo vozera. I došlo je u hadisu koga bližima Mahmed i bližima Ibn Hibban u svome sahihu, i šejh Albani kaže u sahihu džamija da je hadis vjerodostojan, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, el vozegu u vojsjeku, kaže, vozeg je mali fasik. Znači, štetočina. On je štetočina i kaže, imam Enevi u svome djelu Minhaj, to je komentar muslimovog sahiha. A kaže da je ulema složna, da je vozeg od štetnih insekata u štetočinu. Okul nehbitu ba'dukum li ba'din adu, i mi reko smo, siđite, jedni drugima ćete neprijatelji biti.
okul nehbitu. Siđite. Kome je upućen, kome su upućene ove riječi siđite iz dženeta? Predmet je razilaženje među islamskim učenjacima. Pa kaže Ibn Abbas da je upućeno, kaže da je upućen, da su ove riječi upućene, Ademu i Havvi i zmiji i šeitan. A Hasan kaže da su upućeni Ademu i Havvi i vesvesama. A Mujahid i Hasan kaže u drugoj predaji jer je da je upućeno sinu Ademu i njegovim sledbenicima i Iblisu i njegovim sledbenicima i njegovom potomstvu. A silazak je uvijek sa višeg na niže. Tu u Bud kazali smo da mora biti sa višeg na niže. Pa kad su sišli, kaže se da je Adem a.s. pao u Indiju. Da je došao, da je pao u Indiju. I da je bio, tako došao od Isu, da je Adem a.s. bio visok 60 podlaktica, tako. Bio visok 60 podlaktica. Kako došao kod Buhari u Sahihu i kod drugi. Pa je, kaže se, oblaci su mu potirali uvijek glavu, pa je očelio. Pa su zato i ljudi nakon njega, njegovi potomci da su ćelavi. Jel' tako? Bio je visok 60 podlaktica. Ovo je ono što se zna o Ademu, da je bio visok 60 podlaktica. Čak imao sam priliku da vidim odijelo koje je napravio za Ademu. Neko je sašio odijelo. 60 podlaktica, to je neki možda 30 metara. Napravljena je džalabija, velika je. Vjerojatno da je preko kolje, vjerojatno preko članka da je išla gore. I to je neko okačio, tako, ko je to napravio? Musliman. Tako. Još ne bi loše bilo da se napravi mester, napravi rukavice, tako, čarape da vidimo koliko bi bile, šta bi bilo. Jer mi smo umjetnici za besposlice. Najveća pogača na svijetu. Muslimani. Najveći tanjir riže. Pet deva unutra, u svakoj devi po dva jagnjeta. Osam zvanica. Avion koji ima u sebi bazen. Avion ima bazen. Znači kad čovjek leti odakle iz XY zemlje do Londona, da se može šta? Se može okupiti. I time se mi hvališe. Možda ti prođe 15 dana, imaš bazen u kući, ne ideš 15 dana u bazen. Ali kad uđeš u avion, moraš u bazen skočiti. A taj bazen u avionu mora svaka kap vode skupa. I taj bazen napravimo u avionu, da to bude tako podesno, da to u avion sve može podnijeti. To su milioni i milioni i milioni. I ja se možem, ništa. U avionu, sve mimo sendviča, ti je israf i rasmišta. U avionu se ne jede, nego, da tako, nešto, samo da preživiš dok ne slatiš. Ljudi u avionima, znači, sjede, kada pogledate u avionima, znači, sice su izrađeni, i sjede, znači, u avionima, to je, znači, ni na jednoj svadbi neće naći tako. To je samo među nama. Nešto samo ovdje smijeti, mi da imamo i mi smo bili isti tako, ili slični ima. Osim, Allahu dragi, kome se Allah smiluje, to je drugo, pojedinci, ali većina ljudi danas ne prati, ili veliki broj ljudi, ne prati na nešto što će koristiti čovjeku i ono što je besposlica može upasti u grijeh. Napraviti odijelo za Adema. Allah te duži da praviš odijelo za Adema i koliko je Adem bio, odijelo za poslanika, ovoliko njegov rida trebao biti, ovoliko trebao biti izar, ovoliko. Mi je zaduženi da to radimo. I dobro, on napravio se dijelo Adema i okačio ga. Šta nakon toga? Ko toga ima korist? Nego, hajmo uraditi nešto. Japanci kažu, mi smo napravili najmanji računa. Stane ti u džep, izvadiš sve ono nju. Word imaš, sve one, problem, instalirano sve. Napravili smo najveći avion, najmoderniji, ovo najmoderniji. Mi kažemo, mi smo napravili tako najmoderniji, da tako onaj tanjir leblebije, one velike, može 30 ljudi sjesti oko njega i mogu makati, mogu jesti.
to je ono što, to je naš uspjeh i to je, jel tako, naš napredak. To dovedi tri pijana čovjeka i kaže im napravo, on će to znat napraviti. Eto čime se mi je bavio. Nažalost. Pa je Adem, ali se vam pao gdje? Kako se kaže u Indiju da je pao? A Hawa je pala u Džedu. Ili Džudu, ili Džitu. Može se kazati Džeda, i Džuda, i Džida. Sve je ispravno. A Iblis je pao u Ebuleh, a to je jedno mjesto bilo blizu Šama. Znači, uglavnom se provodi, ovo spominja tako u Israelijatima. A zmija je pala u Sidžistan. Zmija je došla u Sidžistan. Sidžistan je bilo mjesto jedno koje je odnosno na Šam istočno. Negdje tamo tromeđa, gdje vam je tromeđa Afganistana, Pakistana i Irana. Tu negdje, u tom predjelu, negdje na toj tromeđi ili šire je bio, šta? Sidžistan, odatle je Budavude Sidžistan i poznati autor Sunena. I Sidžistan je mjesto gdje najviše ima zmija. Iz kog razloga, da li je to stvarno tako bilo, Allah zna, ne možemo to poreći, niti šta. Potvrditi, možemo spomenuti, a ne vezati za to nikakve šta. Propise. Ba'du kum li ba'di na du. Jedni ćete drugima neprijatelji biti. Baldukum ne baldukum, jedni ćete, ko će jedni drugima ne pretjeli biti? Razilazi se ono, na koga se to odnosi? Sami ćete sebi, postoji mogućnost sami, vi koji ste spušteni, jedni ćete drugima ne pretjeli biti. A postoji mogućnost ljudi jedni drugima, a postoji mogućnost sam čovjek da će sebi biti ne pretjeli. I to potvrđuje hadis, koga bliži malo, jedno ko zemlje drugi, u kome je poslanik sam kaže da čovjek kada ustane ujutro da se njegovo tijelo sve obrati jeziku i kaže ovaj ittaqillaha fina fa inma nahnu bik in istaqamta istaqamna koji ne ođešte je ođešte, kaže boj se, kaže Allaha, kad smo mi u pitanju, mi smo vezani za tebe, ako ti budeš bio na pravom putu i odio pravom stazom, kaže i mi ćemo, ako ti skreneš i mi smo skrenuli s tobom, sve se obrati kome? Jezik. Jer je jezik taj, jel tako, koji, u koga će ljudi najviše, jel tako, završavati u džehennemu. Tako došlo u hadisu, kod Ibn Huzejme, isti hadis je bilježi imam i Ahmed, i bilježi imam Tirmizi u svome sunenu, i bilježi na drugi, i hadis je vjerodostojan. Kaže, ba'dukum li ba'dina du, jedni ćete drugima biti neprijatelji. Nije rekao neprijatelji, nego neprijatelji. I to je poznato u Kur'an, da se spominje, znači, mjesto množine da se spominje jednina. Uohum leku ma'adu bi se li valimine bedela. A oni su vama neprijatelji. Ko? Iblis i njegovo potomstvo. Oni su vama neprijatelji. Ne, spomenuto je neprijatelj, ali se misli šta? Da su neprijatelji. Da li je spomenuto da je neprijatelj, kao da su oni jedan, kao jedna ruka protiv vas? Može biti. Ali je spomenuto šta? Neprijatelj. يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أن يفتكم oni smatraju i misle da je svaki povik protiv njih usmjeren, oni su pravi neprijatelji. Oni su neprijatelji. I tako se, znači, navodi na drugim mjestima, jeli, u Kur'anu. Šejtan je izveden iz, odnosno, oprosti, Adem je izveden iz dženeta nakon što ga je uzvišen Allah oprostio. Pa izlazak Adema iz dženeta nije bio kazna. Jer je bio oprost, nego je bilo ciljano i razlog tog izlaska jeste da Adem bude halifa na zemlji i da se njegovo potomstvo raširi po zemlji i da obožava gospoda. Uzvišeni Allah je mogao ostaviti Adem u džennetu i napraviti potomstvo u džennetu i da svi budu u džennetu, niko ne ide iz dženneta. Ali cilj je da uzvišeni Allah da nama razum i da nam da slobodnu volju. Evo vam, robovi moji, poslaću vam poslanike, objavit ću vam knjige, pa ko mi se pokori imaće nagradu, a ko ne učini tako imaće kaznu. Pa je Adem, znači, tim ciljem
spušten na zemlju da bi bio halifa, da bi bio namjesnik na zemlji. Volekom filardi mustakarun umeteaun ila hin. A vi ćete na zemlji boraviti do roka određenog. A vi ćete na zemlji boraviti. Znači, bit će vam mjesto nastambe na zemlji. Elem neđalil arda kifata ahijaen u emuata. I mi smo učinili zemlju prihvatište živima i mrtvima. Živi na njenoj površini, a mrtvi u njenoj utrobi. Ibn Kajim kaže, i zemlja je naša majka. Živimo na njoj, od nje su stvoreni. Na njoj živimo i od nje živimo, ono što nam dođe iz nje. Umiremo i idemo u zemlju i iz nje ćemo biti izvedeni. Gospod pokaže, ona je majka i živima i mrtvima. Rahimahullah. Pa je, znači, zemlja mjesto boravišta ljudima. Ođele nekom od Arda Karara i on vam je učinio zemlju prebivalištem, gdje ste smješteni, gdje ste se, znači, ovaj, gdje ste, gdje boravite. Ometaun ilahin i i vi ćete se, meta u arapskom je sve ono čime se čovjek naslađuje. Od jela, pića i slično tome. To su te prolazna, znači uživanja koja čovjek ima na ovoj zemlji. Ilahim do roka određenog. Ovaj određeni rok, on je kod jednih učenjaka vezan za smrt, a kod drugih je vezan za kabur. Pa oni koji kažu da je smrt, oni kažu misli se do roka određenog dokle do smrti. A oni koji kažu da je vezano za kabur, misle da je do sudnjeg dana, do proživljenja, do izlaska iz zemlje. Pa ćeš boraviti na zemlji, ja, bilo ciljano jedno, ja drugo, čovjek će definitivno boraviti, znači živ na zemlji, mrtav pod zemljom, i da će iz zemlje biti izveden i da će nakon toga biti, jeli, proživljen. Ilahin je do roka određenog. Hin u arapskom jeziku je vrijeme koje nije određeno. El eta ala insani hinum mine dehri lem jekun šejen mezkura. Sjeća li se čovjek vremena kada nije bio vrijedan spomen? Nije bio nikom. I kaže uzvišenje Allah tabarake wa ta'ala fe subhanallahi hine tum sune o hine tu sne. Slavljen neka je gospodar baš kada ujutro i kada omrkne. Hine. Hin je vrijeme koje nije, znači, određeno i vrijeme tukti ukuleha kulle hinim bi izni rabbiha. I daje plodove svoje u svakom vremenu dozvolom gospodara tvog. I hin je vrijeme koje nije određeno, pa ako nije određeno, za taj hin se ne vežu nikakvi propisi. Ono za što se vežu propisi, ono za što se vežu propisi u šerijatu jeste hin koji je određen i koji je definisan. I zato se učenjaci razilaze koji je to, kada se kaže hin, koje je to krajnje vrijeme za koje vrijedi. Pa su neki kazali da je to godinu dana i to je poznato kod malikijskih učenjaka. Ila hin, do roka određenog, ovo je išaret da će Ibrahim a.s. ponovno se vratu džene. Boravit ćeš na zemlji do roka šta? Da će Adem. Šta sam rekao? Da će Adem a.s. biti vraćen u džene. Jer boravit ćeš na zemlji do roka određenog. Znači, nećeš vječno. Do roka određenog. Bićeš živ i bićeš jedno vrijeme mrtav u zemlji. Tačno. Ali opet šta do roka? Neće, znači, biti. Pa je tome i šaret, znači, ponovnog povratka koga? Adem a.s. u uđe. Fetelekka Adamu min Rabbihi kelimatin fetabe alaihi. Innehu huwa tawwabur rahim. Pa je Adem primio neke riječi od gospodara svoga, pa mu je on oprostio. On doista prima pokajanje i on je milostiv.
فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ Ovo je učenje džumhura. Džumhur je ovako učio ovaj ajet. A Ibn Kesir je učio فَتَلَقَّى آدَمَ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٌ Znači, imamo na mimu kod Ademe mjesto dame, imamo fethu, i na kelimat, mjesto tenvina kesle, imamo tenvin dame. I odmah se minja značenje. Pa je u prvom slučaju فَتَلَقَّى آدَمُ gdje ima dama, Adem je ovdje vršio cradnje. Pa je Adem primio riječ od gospodara svoga. A po drugom kirajetu فَتَلَقَّى آدَمَ pa je Adem primljen od strane riječa. Da su riječ primile koga? Adem. Znači, Adem je dobio od gospodara svoga riječi. Ovo, Ibn Kesir. Ibn Kesir, kad kažem Ibn Kesir, to nije Ibn Kesir, Mufesir. Znači, to je Ibn Kesir, ovaj Ebul Fida, što je umro 774. iđeske godine, što imamo tefsir. Nije to taj. Imamo Abdullaha ibn Kesira al-Mekija, koji je jedan od deseterice Karija, deset, znači kirajeta koje imamo, u kojima se uči, koji su mutevatir, on je jedan od njih. I on je umro 120. iđeske godine, on je tabin bio. A ibn Kesir ovaj, je došao stoljeće nakon njega. فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ Primio je riječ, pa mu je Allah šta? Oprostio. Primio je riječ, pa mu je uzvišen Allah, a za ođele oprostio. Kaže jedan arapski gramatičar, koji se zvao Huzeil ibn Abdurrahman al-Ishbili, Ebul Hasan, umro je 602. hidžreske godine. Kaže, uvijek sam smatrao da čovjek koji se pokaje Allahu, da će mu Allah oprostiti. I da čovjek koji je zadovoljen Allahom, da će Allah biti zadovoljen sa njim. I da čovjek koji voli Allaha, da će Allah njega zavoljeti. Kaže, pa sam vidio, kaže, čitajući Kur'an, da nisam upravo. Vidio sam što da nisam upravo. Kaže, kada je u pitanju, pa je potom proučio ajet u kojoj uzvišeni Allah kaže ثُمَّ تَابَ عَلَيْهِمْ لِيَتُوبُ Potom im je Allah oprostio da bi se oni pokajali. Kome? Onoj trojici koji su, jel tako, kada je bila bitka na Tebuku, ali se nasjetili ljudi na Kurniku, jel, koji spomenuti suri Teube. Kaže, pa im je Allah oprostio da bi se u buduće šta? Pa je oprost Allahov bio prije čega? Prije njihovog pokajanja. Allahovo pokajanje njima. Znači sad pokajanje. To se kaže, Allah, Allah je njima, znači misli se, Allah im je oprostio, je li tako? Jer Allah se nekaj, iako je Allah nazvan ovaj, Tawwab, onaj koji mnogo prima, je li tako, teobe, nije taj. Za Allaha se može kazati da je taj, onaj koji se kaje, ne može uzvići, ne Allah kaje, ti od čega. Njegovi postupci, znači savršeni hak, savršena istina, ona je hafu kva. I on se ne boji šta god da učini, jel je tako, ne boji se ni od kakve odgovornosti pred kim. Pa je Allah njima oprostio da bi se oni, radi Allahu anhum, wa radu anhum. Allah je zadovoljan sa njima i oni su sa njim. Pa je prvo došlo čije zadovoljstvo? Allahom. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. On njih voli i oni njega vole. Ali prvo spomenuti šta? On njih voli. Sjećate se stiha od Ahmed ibn Bil Hawari, koga su spominjali? Lejse bi ta'ati su'idu, walakin bi sa'adete ja ta'u. O lejse bil ma'sijeti šeku, walakin bi šekavati asau. Oni nisu bili sretni zato što su bili pokorni, nego su bili upisani među pokorne, pa su bili sretni. I nisu bili nesretni zbog svoje nepokornosti, nego su bili upisani među nesretne, pa su bili nepokorni. E to mi je ovo značilo. Da ti ne kažeš, ja sam mašallah, te barak je Allah musliman, i ja zaslužujem da budem na uputi. Zaslužuješ ako te Allah uputi na pravi put. A ti ničim to ne zaslužuješ. Pa isto ovdje.
Allah im je oprostio, da bi se ono buduće šta? Kaja? Pa uzvišen je Allah koga uputi, čovjek se trudi, naravno, da dođe do pravog puta, međutim, sve je to Allahova dobrota. Allahova dobrota i ništa više, ti tu nemaš nikakvog udjela. Jer uzvišen je Allah može, koliko ljudi žele, žele da budu pokorni svome gospodaru, ali skrenu s pravog. Pa je Allahova ljubav prema robu prije nego što bude ljubav roba prema gospodaru. Znači, samim time što ti je omogućio da kreneš pravim putem, to je dokaz da te uzdiše na vaš tamo. I da ti želi da mu budeš pokoran. I želi da mu budeš pokoran. Fetaleka ademu mi robbi. Pa je primio Adem od svog te. Ovdje je došao veznik te. Odmah. Bez čekanja. Dok je to bilo, odmah je primio riječ. Doćemo do riječi. Fe tabe alaihi. Pa mu je odmah oprostio. Znači, primanje riječi i oprost su bili šta? Blizu. Istog momenta, da ne kažem. Pa je tako, znači, oprošteno. Adem. I ovo je osnova kod čovjeka, braćo, kad pogriješi, da se pokaje svome gospodaru i se vrati. Da prizna svoj grijeh. Grijeh i grešku trebaš priznati čovjek. Ako si mu uradio nepravdu, da mu priznaš grijeh. U grešku koju si počinio. Imate ljudi koji čine ljudima nepravdu. Pa bivaju kažnjavani nakon toga. Allah ih kazni. Pa ni nakon toga se ne opametne, kažu najviše, najveća iskušenje mi poslanici, potom oni koji slijede. On su se tako tefsirali. A u stvari zulum je nepravdu načinio nekom. Pa je ostalo da se čovjek pokaje i da se vrati svome gospodaru. A kakve je riječi primio Adem Anisela je predmet razilaženja među islamskim učenjacima. Kaže Ibn Abbas i Al-Hasan i Sayyid ibn Jubair i Dhahak ibn Muzahid, Mujahid i drugi, da su to riječi Rabbena zalemna enfusena wa in lem taghfir lana wa tarhamna la nakunanna min al-khasirin. Gospodar naš, mi smo sebi nepravdu učinili i ako nam ti ne oprostiš i ne smiluješ nam se, bit ćemo od onih koji su propali. Ima ovdje drugi tefsira od Mujahida. Neki kažu da je vidio da je Adem vidio da je napisano na stubu od Arša Muhammedu Rasulu, pa je time tražio oprost pokušta. Neki kažu da je ovdje, da su ovdje, ove se riječi odnose na plakanje i na stid i na dobu. A neki kažu da je to nedem. A nedem je kajanje. Ono što čovjek u prsima, što izgara zbog nečega. I znači pokajanje riječi. Ono kajanje, kaješ se što sve što radi u prsima, teško. I kažu da je to, da je to huzn. Da je to žalost. Međutim, to nisu riječi. Ni žalost, ni to kajanje u prsima, ni stid, ni plać, to ništa nisu riječi. Pa tako, to tumačenje nije na mjestu. Jer se kaže, فَتَلَقَا عَدَمُ مِنْ رَبِهِ كَلِمَاتِ Riječi, primio je riječ. A plać nije riječ. Tako, plać nije šta. I zato čovjek u namazu, kad plaće, je li pokvario namaz? Nije, zato što nije šta. Progovorio. To nije govor. Pa se to ne tretira, znači, govorom.
Rabbena zalemna infusena. Musa alaihi sallam rekao, Rabbi inni zalemtu nefsi. Kaže, gospodar moj, ja sam sebi šta? Nepravdu učinio. Pa je rekao, fagfirli, kaže, pa mi oprosti. La ilaha ila ente subhanake, inni kuntu minadh dhalimin. To je dova? Yunus, al tako. Ima različite od dova koje se prenose šta su te riječi, odnosno dove kojima je Adem ali sam dovio da mu bude šta? Da mu bude oprošten. Imaju različite, znači, preneseno, međutim, to nije potvrđeno ništa. Neki učenjaci kažu da je Adem upitao, kaže, gospodaru moj, kaže, zar me nis, kaže, stvorio svojim rukama? Kaže, svakako. Kaže, gospodaru moj, kaže, zar nisi udahnuo u mene u svoga ruha? Kaže, svakako. Kaže, zar nisi nadio svojim melecima da mi sež dučine? Kaže, svakako. Kaže, pa gospodaru moj, kaže, zar nisi, zar nije tvoja milost pretekla tvoju srđu? Kaže, svakako. Kaže, pa gospodaru, ima meni povratka u džennet? Pa mu je rekao, ima. Kažu, to su riječi. Tim riječima je, znači, pitao i onda dobio pokajanje, znači, prijedno pokajanje, pa da bi se jednog dana vrati u džennet. Ima hadis kod imama Hakim u njegovom stedreku doma radi Allah. Da je poslanik sa osram rekao, kada je Adem pogriješio, rekao je, gospodaru moj, molim te sa pravom Muhammeda koje ima kod tebe da mi oprostiš. Pa mu je rekao uzvišeni Allah, a kaže Ademe, kako ti znaš za Muhammeda kada ga još nisam stvorio? Kaže, gospodar moj, kada si me stvorio i u mene dušu udahnuo, vidio sam, kaže, da na jednom stubu piše la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, na stubu daš. Piše la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. A kaže, ti nećeš svoje ime i nećeš nečije ime staviti u svoje osim onoga koje je tebi drag. Osim onoga koje je tebi drag. Pa je rekao uzvišeni Allah, kaže, istinu si rekao o Ademe, kaže, a Muhammed mi je, kaže, najdraže biće. Zdobi me, kaže, pravom i zovi me, dozira me pravom Muhammeda, kaže, ja ću ti se, kaže, odazvati, ne bih te stvorio da nema Muhammeda. Ne bih te stvorio da nije Muhammeda. Tako došlo imam Hakim u Sedreku, imam Hakim, kaže, da ovaj lanac prenosilaca ispravan, da je ovaj hadis sahih. Imam Zehebi, on ima opaske na, u Sedreku imama El Hakima. Opaske koji je pisao po svemu sudeći dok je bio mlad. Pisao je te opaske, zato što dosta puta kaže u svome dijelu Al-Mizan, u kome je Al-Mizanu, Mizanu li Atidal, je dijelo u kome je govorio ravija. A imam je Zehebi je bio od najvećih poznavaoca ravija. Kaže se kad bi ustajali iz Bekije jedan po jedan od Selefa da bi znao po opisima koje da bi znao kako ide. Pogleda ga, kaže, to je Sufjane Seulje. Ovo je Buđaj, ovo je Ibnu Jejn, ovo je Šafija, ovo je popis, znao bi ih po opisima. I zato Ibnu Hađer je pio zemzem vodu i dobio Allahu, molio da bude poznavaoc ravija kao imam Zehebi. A Ibnu Hađer, ako je pio zemzem i dobio tu dobu, to vam je dovoljno dokaz koje je bio imam Zehebi kada je u pitanju poznavanje. Pa je u svojim opaskama, zašto kažemo da je ovo pisao u mladim danima opaske? Zato što često kaže hadis sahih, potvrdi ono što je rekao imam Hakim. Potvrdi u svojim opaskama riječ imama Hakima. Ali u Mizanu tamo kaže da je ravija daif. Pa je, jel tako? Alim kroz svoj, jel tako, taj put u životu, nauči dosta toga. I nije ista knjiga koju Alim napiše na početku svoga života i koju napiše na kraju svoga života. To se razlikuje definitivno. Pa je tako imam Zehebi, u svojim opaskama rekao, kaže, kada imam Hakim rekao hadis sahih, kaže bel mevdu', kaže ne nego je laž. Da ovaj hadis lažan. Rekao da je hadis lažan. Imam ocjenu da je sahih, imam ocjenu šta da je? To ima kod učenjaka. Ima kod učenjaka ocjena, kao hadis recimo da je namaz sa misvakom vrijedniji za 70, više nego 70 namaza bez misvaka. Imaš učenjaka koji su rekli da je hadis sahih po uslovima Buhari i Muslima. Imaš učenjaka koji su rekli da je sahih, da je hasan, da je daiv, da je munker ništavan, da je laž. Za moguće ocjene on je dobio od islamskog učenjaka.
ištihad u ocjeni hadisa. Ali takvi su primjer rijetki. Rijetki su primjer da kaže hadis sahih, jer dosta drugi kaže da je hadis ništa. Takvi su primjer rijeđi. A da ne kažemo da se kaže da je lažan. Ali imam Zehebi ovdje rekao da je lažan. Međutim, zašto je rekao da je lažan? Zato što u njegovom lancu prenoslaca ima Abdurrahman ibn Zaid ibn Eslem. A njemu su hadijski stručnjaci prigovarali i on je daif. Pa je ispravno da je hadis daif, lanac prenoslaca da je slab. A da je tekst hadisa mogao bi biti munker, mogao biti ništa. Našto zbog ove zadnje rečenice o Ademe da nije Muhammeda ne bih testovao. Mi poslanika, sa osam volimo, on je definitivno najbolji poslanik među svima, ali znači, ono što nije potvrđeno da je poslanik, sa osam rekao, jer dostojnim putem, ne treba znači pretjerivati u toj ljubavi, jer nas je poslanik, sa osam naučio, kako je došlo od Diskoj Buharije od Omera, la to pruni kema altrati nasara ibn Marija. Nemojte me, kaže, uznosno hvaliti, kao što su kršćani hvalili sina Marijemina. Ja sam, kaže, Allahov rob, pa recite, njegov, kaže, ja sam njegov poslanik, pa recite Allah ogrobe njegov poslanik. Tako došlo ovaj nisu. On nas je tome poučio, sallallahu alaihi wa sallam. Pa govorite o tako ovaj, pretjerivati toj ljubavi, ovaj, u opisima poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, ovaj, kao što su neki posebni, imam Elbusir, ima svoje poznate stihove u kojima je pisao, ovaj, da poslanik zna sve što je olovka zapisala. Ja, šta si ostavio svome gospodaru živi? Kad kažeš da Muhammed, ali sallallahu alejhi ve sellem, zna sve što je olovka zapisala, šta si ostavio gospodaru? Ništa. Ako to nije širk i izjednačenje, onda širka na zemlji nema. Ono kaže što Muhammed, što je pokazano od Muhammeda, to je samo jedna sitnica. Mi da znamo o Muhammedu sve, mi ne bismo mogli njega nikako pogledati, spaljene bi naše oči bile. Kakvi su to opisi? Tako nas poslanik učio, tome nas učio naš poslanik. On došao ashabi, sjedli pored njega, pričali sa njim, razgovarali, jeli, spavali pored njega u njegovoj blizini. I Allah nam otkrio samo jedan. Ja sam innema ene bešerum mislukum juhajlej. Ja sam čovjek kao vi, meni se objavljuje. Ništa. Isto kao i ti, od krvi, od mesa da me posjećeš, krv će teći. Meni se objavljuje i zbog toga imam posebnu tereču kod moga gospodara. Nikakve više razlike nema. Pa je to pretjerivanje u tom pogledu, je li ovaj, zabranjeno, neispravno i može čovjeku velike nadaći izazvati. Pa je ovaj hadis neispravno. Hadis je daif definitivno, a može lahko ići prema stepenu munker hadisa, ništavnog hadisa. Imam Zehebi kaže da je lažan, imam Zehebi alim, veliki koji ima pravo to da kaže, ali da kažemo, kad hoćemo da kažemo da je hadis lažan, morali bi imati, znači morali bi imati pokazatelj, znači ja sam bilo se radi o ravi koji je lažac ili slično, ili slično to. Dobro. Dobro, šta je onda ispravno? O čemu pričamo? Hoće mi kazati desne strane, ali momci, oni su uvijek tamo i da budu pažljiviji. Ej, govorimo o riječima koje je Adem a.s. primio od koga? Nismo spomenuli svašta nešto, nismo spomenuli šta je to primio. Zato što ne znamo, tako. Nemamo nigde jasno šta je primio. A najprije da će biti riječi Rabbena zalemna enfusena. To je u Kur'anu spomenuto. Da je to Adem a.s. rekao, Allah ga je učinio te upik, učinio ga uspješnim, pa mu dao riječi koje će on kazati da bi šta? Kao na sudnjem danu što će uzvišeni Allah kazati robu, ovaj, kada bude ispitivao, pa reće, robe moj, što nisi rekao pred ljudima istinu, ovako je ovako. Pa neće mi to odgovoriti. Pa će uzvišeni Allah poučiti, reci, gospodaru moj, plašio sam se ljudi, a znao sam da ćeš mi ti oprostiti, očekio sam tvoj oprost, tvoj milost. Pa će mu kazati kako šta, da se pravda. Pa je, znači, ovdje uzvišeni Allah poučio Adem a.s. ako uzmemo to mišljenje, Rabbena zalemna enfusena, mi smo sebi, gospodaru naš, nepravdu učinili ovim postupkom, pa ako nam ti ne oprostiš i ne smiluješ nam se, mi ćemo biti odli koji su propašteni. Najprije da će biti da se radi o tim riječima, iako se ne može kategorički šta tvrditi, jer nemamo, znači za to,
dokaza tim više što u vezi s ovim pitanjem imaju različita, mišljenje. Fetabe alej, pa mu je oprostio. Kaže se da je to bilo petkom na dana šumina. Petkom na dana šumina. Opet, to je znači, govor koji bi morao biti znači, vezan za argument. Tabe, tabel abd, čovjek kad se pokaje, misli se vratio se u pokornost gospodaru svom. Jer fisk je izlazak iz pokornosti. Arapi kažu fesaka te rutave. Datula je fasik. Kada je datula fasik? Kad iziđe iz svoje ljuske. Ljuska popuca i ona iziđe iz ljuske. Izišla iz čega? Iz nekakvih okvira. Tako i čovjek kad iziđe van čega? Pokornosti smatra se čime? Fasikom. Izišao je van okvira pokornosti, on je fasik. Ja naravno, ako to čini javno, tako. Onaj, ko čini tajno grijehe, ovaj, i nije isto činiti, znači javno i tajno grijehe. Pa je činjenje javno grijeha posebno i lakše čovjek dobija epitet fasika, ako javno čini, ako javno znači čini grijehe. Pa zato riječi tabe, osabe, o abe, o enabe, koji su isto znači. To je vraćanje u pokornost stvoritelju tebara tebala i to se postiže te ovo. Pa kaže ovdje fetabe, ali pa mu je oprostio. Ali nije rekao pa im je oprostio njima zloga, nego je oprostio Havi. Znači, Havi nije šta? Tako? Je li nije? Nije. Ovi imamo, znači, ove zahirije koji kažu po spoljašnjem značenju nije i gotovo žena, znači, nije oproštena. Imamo druge koji kažu ne znam. Znači, nije spomenuta. Ovdje nije Hava spomenuta. Nije spomenuta Hava u oprostu. I to je, naravno, problem. Jer kaže se, ona takreba hadi šeđarete, ona takreba, i nemojte se vas dvoje približavati ovome drvetu. Fetekuna, pa ćete vas dvoje biti nepravedni. Pa je zabrana došla i oni su prekršili još tim prije što smo spominali da je Hava prije Adema to uradila, ako je potvrđeno. I nakon toga oprošteno Adem, a njoj šta? Njoj nije, odnosno nije spomenuto da je, znači, da je oprošteno. Uzvišen je Allah kada je počeo ovu priču spominjati, kaže ja Ademu uskun ente. O Ademe, stanovi ti. Obraća se kome? Adem. Stanovi ti i tvoja žena gdje? Stanovi tu žena. Osnova kod žene je da žena bude prikrivena. Da ima setr. I da se ne iznose njene mahane koje učine. Pa je ostala ovdje žena prikrivena i kaže se u asa ademu rabbehu. I Adem je nepokoran bio svome gospodaru. A nije rečeno šta da je i ona, nego Adem je bio nepokoran kome? Svome gospodaru. Pa ponekad se, a mi znamo da su muškarci, žene u propisu šta? U propisima? Inne men nisa šaka i korriđa. Kako se navodi kod hadisu kod Ebu Davuda. Žene su u propisima kao muškarci. Pa je propis za njegov isti. Pa kako žena, muškarac može učiniti ovo, tako može i žena. Ali se ponekad spomene jedno, a misli se time šta? Na cijelinu. Misli se na cijelinu. Uzvišeni Allah kaže Wallahu wa rasuluhu ehakku an yurduhu. Allah i njegov poslanik su preči da im da mu udovoli. Pazite. Allah i njegov poslanik su preči da mu udovoli. Treba li da im ili da mu? Molim. Da im, nije dvojica. Stvoritelj Tebarak je Oteana i naš poslanik su osam. Allah i njegov poslanik su preči da im, ne, da mu udovoli.
Jer udovoljiti poslaniku uzvišenom Allahu, znači u isto vrijeme šta? Udovoljiti poslaniku. Pa nije spomenuti Allahu i poslaniku, dovoljno je, Allah je preči da budu. Jer time je nužno da je udovoljeno jeli, i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Wa idha ra'u tijaratan aw lahwan in faddu ilayha wa tarakuka qa'iman. Kada vide kakvu trgovinu ili zabavu, oni požure njoj, a nije rečeno njima dvoma, trgovini i zabavi, nego njoj, trgovini, jer je ona osnova. Pa se jedinkom ukazuje na dvojinu ili na množinu ili na cjelinu. Tako da je ovdje, znači, svakako ciljani su i Adem i Havu. Innehu huwa tawwabu rahim, on je taj koji je milostiv, koji prima pokajanje. Ovo tawwab, uzvišenje Allah je opisan tawwab, došlo je u Kur'anu određenim članom i bez određenih člana, došlo je kao glagol, kao imenica. Određen da je uzvišenje Allah tawwab, onaj koji mnogo prima šta? Jesi. Onaj koji mnogo prima pokajanje od svojih robova. Huwa alladhi yaqbalu tawbata 'an 'ibadihi wa ya'fu 'anis sayyi'ati. On je taj koji prima tawbu od svojih robova. I brojni drugi ajeti koji ukazuju na ovaj smisao. Nema niko mogućnost da stvori tawbu. Jer čovjek, njegova djela sva stvara. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah vas stvara i ono što činite. Pa ne može čovjek znači sobom teobu, nego to je od Allaha. Za razliku od Mu'tazila koji tvrde suprotno tome i koji su stupili od pravog učenja u tom pogledu. Isto tako ne može niko primiti od drugog teobu osim uzvišenog. Onaj kome si zgriješio, od njega teobu možeš tražiti. To je gospodara za početak. Tako da je ono što je poznato kod kršćana i kod židova nekih, da dođe i da se ispovjede i plate nekome nakon ispovjedanja da mu bude oprošteno, to je znači sve pogrešno i to je sve neistina na stvoritelja razuđel, takvom neće biti oprošten, neće mu biti oprošteno bez obzira o kome se radi. Jer čovjek može samo pokajati uzvišenom Allahu i od njega te obu. I od njega te ovu dobiti, odnosno da mu te ovu bude primjena kod gospodara, a za učiti. Kaže Sa'id ibn Džubeir, poznat učenjak iz generacije Tabina, za njega je rekao Memud ibn Mehran, kaže, umro je Sa'id ibn Džubeir, kada ga je zaklao Hadžadž ibn Jusuf Zakafin. Kaže, umro je, kaže, a na zemlji nije bio niko čijeg je on znanja bio potreban. Kad je umro on toga dana, hoće kazati, niko nije bio ko bi mogao doći njem baziti. Nema toga. I zato je Abbas, kada je mu došli ljudi iz Kufe i upitali ga nešto, kaže, elej se fikum ibn Abi Dahma, kaže, zar među vama nije ibn Abi Dahma, misle na se. Što mene pita tako među vama? To kaže, znači, a to je šehadet ibn Abbasa, znači, veliki ovaj, šehadet ibn Abbasa i on je bio u stvari skraćena skripta ibn Abbasa radijallahu ta'ala jer je dugo sa njim se družio. Kaže Sa'id ibn Džubeir, kada je Adem spušten na zemlji nije bilo ništa osim orao na zemlji, na kopnu i kit u moru. Pa je, kaže, orao često odlazio kod kita. Onako, družili se, nema nikoga na zemlji, nema nikoga na dojice. Pa kad je vidio orao Adema, došao je da se poželi kitu, kaže, stvorenje je došlo na zemlju, hoda, kaže, na dvije noge, i kaže, ima ruke, rukama hvata, može uhvatiti. Jer od odlika čovjeka je posebno što može hvatati i što ima ovaj prst, palac. Ovaj prst je posebno vrijedan. Ovi prsti, bez ovoga nemaju vrijednost. Ne možeš hvatiti, ovima hvataš. I kaže, on hvata svojom rukom. Pa moj kit rekao, ako je tačno to što govoriš, kaže, od njega, kaže, neće biti miran ja u moru, nećeš biti ti miran na moru. Nećemo se, kaže, moći spasiti.
I ova priča isto je kao i prethodne, je li tako? Znači, li sredijata potekla, da li je to bilo ili nije bilo, znači to ne možemo ni potvrditi, ni negirati, ali možemo spomenuti, znači, znajući da se to, da se to prenosi. Potom nam je uzvišen Allah tebareke ve teala govorio o Ademu i uputi koju će slati ljudima, da ćemo išao kao tome govoriti u našem narednom druženju. Allah tebareke ve teala.